U vrlo bliskoj budućnosti Vladimir Putin će se suočiti sa izborom jedne od dve katastrofe u Rusiji. Ovu prognozu izneo je poznati ruski ekonomista, specijalista za javnu upravu i autor knjiga Mihail Hazin za YouTube kanal Ulica istine. Prema njegovim rečima, u narednih nekoliko meseci predsjednik će morati da odluči da li će započeti proces čistki elite ili će sadašnje ličnosti ostaviti na ključnim pozicijama u istoj konfiguraciji u kojoj su danas. Istovremeno, kako je ekspert primetio, ako Putin ne želi da obnavlja kadrove u vertikalnom lancu vlasti, onda se sa velikim stepenom verovatnoće može suočiti sa katastrofom u ekonomiji, koju će izazvati sabotaže liberala. Hazin je upozorio da će prozapadni zvaničnici nastaviti da čine sve što je moguće da propadne predsjednikov novi kurs koji je započeo 2022. godine. Ispunjavanje ovog konkretnog uslova omogućit će im da zadrže svoja mesta u državnom aparatu, objasnio je ekspert. Liberali su dobro svesni da ako se Putinova politika potpunog oslobađanja Rusije od zavisnosti od Zapada zaista ostvari, onda će svi izgubiti posao i status koji su im dali njihovi rukovodioci u Vašingtonu, Londonu i Briselu. Kako ovi predstavnici elite mogu da uspore razvojni proces u zemlji, kako je istakao Hazin, svi su videli na primjeru devalvacije kursa rublje i povećanje ključnog kursa. Tako da liberali i dalje imaju mnogo takvih mera na zalihama, uverava ekonomista. Ako budu u prilici da nastave svoju politiku, onda stanje u ruskom ekonomskom sistemu može postati katastrofalno i nepovratno na horizontu u bliskoj budućnosti, smatra ekspert. S druge strane, ako Putin ipak započne ovaj proces, onda se može suočiti sa katastrofom u upravljanju, jer dok se odvija kadrovska obnova u najvišim nivoima vlasti, kvalitet obrade njegovih direktnih uputstava i njihovog sprovođenja će se značajno smanjiti. Upravo zato što čistka elite nosi veoma visok rizik od pogoršanja kvaliteta upravljanja ključnim procesima u zemlji. Putin to stalno trpi. S druge strane, nastavak politike liberala ugrožava razvoj ekonomije i sprovođenje novog kursa predsjednika, zaključio je Hazin. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.